ova optužnica ne postoji na pravnim osnovama. Ovo je politički progon, ovo je pokušaj da mi sami sebe kažnjavamo, ovo je pokušaj da od nas naprave poslušnike, ja to odbacujem i spreman sam za svaku vrstu legitimne borbe. Zato ću protiv ovog tužioca koji je to uradio pokrenuti pitanje tužbe za zloupotrebu službenog položaja. Nevjerovatno je da tužilac prihvata da ruši Ustav Bosne i Hercegovine. Ustav Bosne i Hercegovine kaže da je Bosna i Hercegovina se zasniva na demokratiji i na demokratskim izborima, da iz toga se izvlači sva vrsta zakonodavne i svake druge s drugog legitimiteta. Pa je tako rečeno da je isključivo, odnosno da je zakonodavni organ na nivou Bosne i Hercegovine parlamentarna skupština. Nigdje ne piše da je neko drugi moguće da to bude. U ovakvoj situaciji tužio se odlučio da postupi u skladu sa čaršijskim zahtjevima, ne poštujući pravo, ne postavljajući pitanje odakle ovaj zakon, nego se povinujući volji stranaca, bez obzira što nisu bili legalni ili nisu legalni. To još ne znači da mi moramo. Mi to nećemo i ja neću. Ja nisam bio ovdje biran da bi lagodno prošao ovaj mandat, niti je moj politički život bio uopšte lagodan. Ja ono znam da je najčešće, sam stalno bio pod pritiskom raznih priča o tome kako je kriminal, korupcija, ne znam nija šta, čak su me i optuživali, sudovi su me oslobađali. Ja nikada nisam optužen, osuđen, ni za šta. Ni za šta. A pošto nisu imali zbog čega, onda su naravno našli ovu priču, sravnu priču. Nepoštivanje odluka tog Šmita. Zamislite, molim. Nepoštivanje odluka Šmita. Koji odluka njegove? Pa on ne može da donese. On i da je legalan visoki predstavnik, on ne može to da radi.